uz moju bih, dalje je bliže. Nisu samo cigarete poskupile, poskupila je i registracija vozila. Tačnije, vlada Republike Srpske je 6. decembra odlučila uvesti ekološku taksu za sva vozila. Ovom odlukom cijena registracije vozila poskupit će od 5 do 50 maraka. Odluka o novoj naknadi objavljena je u službenom glasniku i odmah po objavi stupila je na snagu. U zavisnosti od vrste motora i starosti vozila, građani će u prosjeku plaćati naknadu od 5 do 50 konvertibilnih maraka. Oni koji posjeduju kamione starije proizvodnje platit će taksu i do 50 konvertibilnih maraka. Predsjednik udruženja prevoznika kaže da bi bilo logičnije da su smanjili namete. Bravo, ne znam ko će im ostati ovdje da radi, da im plaća to i da im vozi po tim autoputevima. Ovo je nepromišljeni i nekorektan potez prema prevoznicima i prema privrednicima Republike Srpske. Samo će doprinijeti još većem odlasku prevoznika, a sve zahvaljujući odnosu entitetskih institucija. Analitičari iz Banja Luke i Sarajeva kažu da je ovo još jedan novi namet koji u nepovoljan položaj stavlja siromašnije stanovnike Republike Srpske, a novac neće otići u ekološke svrhe. Sve to nije ni malo dobro i korisno, naprosto zato što taj novac neće imati nikakvu direktnu vezu i funkciju sa ekologijom, već će završiti u budžetima Republike Srpske, a s druge strane opterećenje će da bude najveće kod onih koji nažalost ne mogu da voze ni bolje, ni skuplje, ni novije automobile, a automobil je postao preka potreba za obavljanje životnih aktivnosti i poslovnih naravno. Sve ti silni nameti koje generalno uvode entitetske vlade, u ovom slučaju vlada Republike Srpske, ako nemaju jasnu namjenu, ako nemaju jasan plan utroška u šta će se taj novac upotrijebiti, znači ono što se izvuče iz džepova građana, u stvari vodi samo direktno u punjenje raznih budžetskih rupa koji su entitetski budžeti nažalost jako puni. Zbog uvođenja slične takse u Francuskoj su u novembru počeli protesti žutih prsluka, kada je povećana cijena. Na ulicama Pariza bilo je više od 280.000 ljudi, a zbog nasilne prirode demonstracija poginulo je 10 osoba i gotovo 4.000 njih je povrijeđeno, uključujući i policajce. U Bosni i Hercegovini zbog nove takse protesti nisu najavljeni.